أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: govorio sam o životu Hazreti Osmana i borbama u kojima je učestvovao. Jedna od ekspedicija je bila Zator Rika. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo prema Benu Gatfan, ogranku plemena Benu Salba i plemenu Benu Muharib u Nađad sa armijom od 400 ashaba, ili prema drugom hadisu se prenosi da je bilo 700 ashaba. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Osmana radijallahu anhu kao emira Medine, gdje prema drugom hadisu se prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio Ebu Zar Gafari i kao emira. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stigao u mjesto Nahal kod Neđeda, koji se također zvalo Zator Rika. Velika armija je bila tu nevjernika koji su čekali da se suprotstave časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Oba dvije armije su se poredale, ali nisu ratovali, svi su bili u strahu. U toku ove bitke po prvi put muslimani su klanjali Salatul Hauf. Naziv ove ekspedicije Zator Rika zabilježeno je da su ashabi krpili svoje zastave. Također je zapisano da u tom mjestu je bilo ime ili planine po tom imenu ili neko drvo. Hadis iz Buharija prenosi: Musa Ašari radijallahu anhu: krenuli smo sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u ovu borbu. Bilo je nas 6 uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedna kamila koju smo mi naizmjenično jahali, stopala su nam krvarila. Halifatul Mesih kaže: nije bilo njih 6 u cijeloj borbi, već 6 je sljedovala jedna, 6 je sljedovala jedna kamila i moja stopala su krvarila također, pa smo ih zamotavali u platno. Zato se borba zvala Zator Rika, jer smo zavijali naša stopala u zakrpe oko zakrpe su zavijali oko stopala. Hazreti Halifatul Mesih kaže: njegov tim za istraživanje je ostavio zabilješku koja glasi: prema knjigama historijskim i raznim biografijama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem zabilježeno je da se borba desila u 4. godini poslije hidžre, kako god Imam Buhari prenosi da se ovo desilo poslije
Hajbera, jer je Ebu Musa Ašari učestvovao u ovoj bitci i primio je islam poslije Hajbera i onda 7. godina poslije hidžre je više tačnija. U vezi osvajanja Mekke koje se desilo u 8. poslije hidžre u Sunan An-Nisai nalazimo hadis o osobama za koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao smrtnu kaznu. Hazreti Musa bin Saad prenosi od svog oca na dan osvajanja Mekke časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oprostio svima osim 4 ljudi i 2 žene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ubijte ove 4 osobe čak i ako ih nađete da se drže za ogrtač Kabe. To su bili Ikrama bin Ebu Džehel, Abdullah bin Hatal, Bukiz bin Sababa, Abdullah bin Sad bin Sar. Kad je Abdullah bin Hatal bio okružen, držao se za prekrivač od Kabe. Hazreti Amar bin Jasir i Sad bin Huneis su požurili prema njemu i Hazreti Sad ga je ubio. Mukiz je uhvaćen na trgu i ljudi su ga ubili tu. Ikrama je pobjegao prema obali, ljudi koji su bježali prema moru, tada ih je zateklo neko nevrijeme. Ljudi na tom brodu rekli su: budite iskreni jer vaši bogovi vas neće moći pomoći ovdje. Kad je čuo ovo Ikrama, rekao je: tako mi Allaha, istina i iskrenost će me jedino spasiti na moru, a i na obali. O Allahu, ja iskreno ti dajem obećanje, ako me sačuvaš od ovog nevremena, otiću kod Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i stavit ću svoju ruku u njegovu, siguran sam da će mi on oprostiti. Poslije ovoga se vratio i prihvatio je islam. Više poznatiji hadis je da ga je njegova žena stigla prije nego što je se ukrcao na brod i ona ga je ubijedila da se vrati, spominjući Hazur kaže spomenući ovaj hadis poslije, i ovaj hadis je iz Sunan Nisai. Što se tiče Abdullaha bin Sar, on je tražio zaštitu od Hazreti Osmana radijallahu anhu. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao ljude da daju zakletvu, Hazreti Osman je rekao: o Allahov poslaniče, prihvati zakletvu od Abdullaha. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pogledao 3 puta i odbijao je ovaj njegov zahtjev. Konačno, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prihvatio njegovu zakletvu, poslije je rekao: zar nije bio mudar čovjek među vama da ubio ovu osobu za koju sam ja bio neodlučan da prihvatim njegovu zakletvu? Onda su ashabi odgovorili: o Allahov poslaniče, kako smo mi znali šta je u tvom srcu? Zašto nam nisi dao signal okom? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne priliči poslaniku da baca poglede na takav način. Ovaj hadis je iz Sunan Abu Daud. Iako je još jedan sličan hadis predstavljen u Sunan Abu Daud, dio o njegovom ubijanju se tu ne spominje. U ovom hadisu Hazreti Ibn Abbas prenosi: Abdullah bin Saad bin Sar je bio pisar časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali ga je šejtan odveo na stranputicu i zbog čega se on pridružio nevjernicima. Na dan osvajanja Mekke časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da ga ubiju. Hazreti Osman je tražio dozvolu da ga zaštiti i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dozvolio. U vezi spomenutog detalja iz hadisa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svojim ashabima zašto nisu ubili Abdullaha dok je on odbijao njegovu zakletvu, je
to je pod upitnikom. Objašnjenje za ovo da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije želio da prihvati njegov bejat, to je zakletvu, i da je želio da ga ubije. On je mogao da naredi to, on je bio pobjednik i bio je vođa te države i naređenje koje je dao je bilo prema zakonu i prema pravdi. Ovi dodatni detalji moguće je da su prenosioci to dodali prema svom vlastitom mišljenju. Dalje, ovaj hadis se ne nalazi u Buhariju ni u Muslimu. Još jedna verzija ovog hadisa je spomenuta u Ebu Daud, koji je prenosi Hazreti Ibn Abbas, koji sam ranije spomenuo, i ovdje se ne spominje dio u vezi ubijanja. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu spominje ovo u komentaru sure Al-Mu'minin, 15. ajet. Postoji historijski događaj, on kaže, povezan sa ovim ajetom. Jedan pisar, Abdullah bin Ebi Sara, koji je zapisivao objave koje je dobivao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kad bi god časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objavu, pozvao bi ga da to zapiše. Jednog dana dok je diktirao ove ajete, kad je došao do dijela summe enša'nahu halkan ahar. Summe anša'nahu halkan ahar. Abdullah je dodao riječi Fetebarekallahu ahsenul halikin. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, to je upravo kako je objava glasila, i da to zapiše. Ova zla osoba nije mislila da su to riječi bile prirodne poslije izgovorenih prijašnjih riječi. Abdullah je pomislio kada su već riječi koje je on izgovorio bile primljene od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer su bile iste kao objava, on je mislio da je, Bože sačuvaj, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem izmišljao riječi Kur'ana, i onda je on ostavio vjeru i vratio se u Meku. Na osvajanju Meke Abdullah bin Ebi Sarh je bio jedan od onih koji su dobili smrtnu kaznu. Kako god, Hazreti Osman radijallahu anhu mu je dao zaštitu i on se je skrivao u njegovoj kući 3 dana. Na dan kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzimao bejat, Hazreti Osman ga je doveo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražio od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da primi njegov bejat ponovo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se prvo dvoumio, ali je poslije prihvatio njegov bejat. Abdullah je prihvatio islam ponovo. U Sunan An-Nisai se prenosi prihvatanje islama od Ikrima bin Ebu Džehel. Kao što sam ranije spomenuo, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da Ikrima bin Ebu Džehel bude ubijen. Kad je Meka osvojena, Ikrima i njegov otac su učinili mnoge nepravde i progone nad časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i na muslimanima. Kad je Ikrima saznao za izrečenu kaznu, pokušao je da bježi prema Jemenu. Njegova supruga je primila islam i krenula za njim. Prema nekim hadisima se prenosi da ga je stigla kad je već bio se ukrcao na brod. Zaustavila ga je govoreći: o sine mog amidže, dolazim od osobe koja ujedinjuje ljude.
koji je najpobožniji i koji želi najviše dobra svim ljudima, nemoj ići u propast, ja sam te osigurala. Onda se on vratio sa svojom suprugom i primio islam na prelijep način. Prema jednom hadisu, kad je Ikrima došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, rekao je: O Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, moja supruga mi je rekla da si mi oprostio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao si istinu, zaista ti je oprošteno. Onda je Ikrima rekao: svjedočim da niko nije ravan obožavanju osim Allah i svjedočim da si ti njegov sluga i poslanik. I spustio je svoju glavu od stida. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Ikrima, daću ti sve što poželiš ako je to u mojoj mogućnosti. On je rekao: moli se da mi bude oprošteno za sva zla koja sam ti nanio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio Allahu. Rekao je: Allahu moj, oprosti Ikrima za sva zla koja je prema meni uradio, ili oprosti Ikrima za sva njegova loša djela. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao zastro ga je svojim mantilom i rekao: o ti koji si nam došao u stanju vjere i iz migracije. Ikrima je poslije bio ubrojan u vrlo istaknute ashabe. Ikrimin prelazak na islam je bio također ispunjenje predskazanja koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svojim ashabima. Jednom je sanjao da je u džennetu i vidio je dosta grožđa koje je bilo lijepo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao: za koga je ovo grožđe? Rečeno mu je za Ebu Džehela. Ovo ga je puno zabrinulo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: niko neće ući u džennet osim vjernika. Onda kako je ovo za Ebu Džehela? Ikrima je prihvatio islam i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo zadovoljan i ovo je protumačio da je grožđe bilo namijenjeno za Ikrimu. Bitka Tabuk je bila u Redžepu 9. hidžretskoj. Poznata je kao armija poteškoća. Žrtvovanje koje je Hazreti Osman doprinuo za ovu bitku su sljedeća. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uputio apel za finansijsku pomoć za ovu bitku. Hazreti Osman je donirao 100 kamila sa sedlima i svim pripremama. To je bio njegov karavan koji je bio već spreman za Siriju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opet uputio apel. Hazreti Osman je donirao opet 100 kamila opremljeni. Časni poslanik po treći put je uputio apel i Hazreti Osman je opet dao 100 opremljenih kamila. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sišao sa svog mimbera, rekao je: šta god Osman radijallahu anhu uradi, od sada za njega nema kazne. Osim ovog, Hazreti Osman je dao 200 okija zlata časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Prema drugom hadisu se prenosi da je Hazreti Osman donirao 1000 dinara i stavio u poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem krilo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio ruku na te novčanice i dok ih je pomjerao rekao je: nema kazne za Osmana šta god uradio od sada. Prema još jednom hadisu, Hazreti Osman je dao 10.000 dinara i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio: o Osmane, neka ti Allah podari njegov oprost za sve što si uradio u tajnosti i javnosti i šta god budeš radio do sudnjeg dana, od danas nemaš brige. Prema još jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Osman dao 70 konja i 1000 dinara za ovu borbu. Onda još jedan hadis spominje
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Osmane, neka ti Allah podari oprost za sve što si učinio otvoreno i u tajnosti i šta god budeš radio do sudnjeg dana od danas. Šta god uradi, Allah ga neće držati odgovornim. Još jedan hadis, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio za Hazreti Osmana na sljedeći način: Allahu moj, pokaži svoje zadovoljstvo prema Osmanu, jer ja sam zadovoljan s njim. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: nekad bi ashabi prodali svoju imovinu iz kuće da bi učestvovali u pripremama za bitke. Nalazimo da su prodavali sve da bi pomogli drugima. Na primjer, jednom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao i rekao: naša armija kreće u ekspediciju, ali vjernici nemaju ništa. Da li ima iko od vas ko želi da zaradi dobro djelo? Hazreti Osman je odmah ustao i dao šta god je zaradio tog dana za muslimane. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Osman je kupio džennet. Slično jednom je jedan bunar bio na prodaju i tad su muslimani prolazili kroz težak period zbog nedostatka vode. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da li ima iko ko želi da zaradi dobro djelo? Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao: Allahov poslaniče, ja sam prisutan i na raspolaganju. Poslije je Hazreti Osman radijallahu anhu kupio ovaj bunar i dodijelio ga muslimanima. Opet časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Osman je kupio džennet. Slično još jednom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio iste riječi i ukratko 3 puta poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao u vezi Osmana radijallahu anhu da je on kupio džennet. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: mnogo puta časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je Hazreti Osman kupio džennet. Na ugovoru na Hudejbi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzimao bejat, zakletvu od svojih ashaba. Tad Hazreti Osman nije bio prisutan, ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio svoju drugu ruku umjesto Hazreti Osmanove ruke. Na ovaj način časni poslanik ruka časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila ruka Hazreti Osmana radijallahu anhu. Na drugim mjestima časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Osmane, Allah će ti podariti ogrtač. Ljudi će pokušati da ti skinu taj ogrtač, ali nemoj da ga skidaš. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Osmanu da ne skida ovaj ogrtač i oni koji budu željeli da ga skinu taj njegov ogrtač, to su licemjeri. Iz ovoga je jasno da oni koji su bili protiv Hazreti Osmana radijallahu anhu su bili licemjeri. Hazreti Halifatul Mesih III rahimullah je spomenuo žrtvovanje Hazreti Osmana na sljedeći način. Jednom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem apelovao za pomoć za neku borbu i tražio je finansijsku pomoć. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je donio svu svoju imovinu, Hazreti Omer radijallahu anhu pola svoje imovine, a Hazreti Osman je rekao: ja ću da obezbijedim za 10.000 ashaba sve što je potrebno i molim te prihvati to od mene. Onda je također dodijelio 1000 kamila i 70 konja. Koja je bila služba i stanje Hazreti Osmana radijallahu anhu u toku hilafeta Ebu Bekra i koji on imao status u očima Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Osman je tad bio dio odbora koje je
davalo savjete halifi i koji je redovno Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu pitao za savjete, i poslije kada se pobrinuo za one koji su se odstranili od vjere, Hazreti Ebu Bekr je planirao napad na Bizantiju i odlučio je da pošalje mudžahide na razne frontove i tražio je savjet od ljudi na ovo, i neki ashabi su dali svoje savjete u vezi ovih njegovih planova, i kada je Ebu Bekr radijallahu anhu tražio još savjeta, Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao: ti si onaj koji želi dobro vjernicima i uvijek pokazuješ dobrotu prema njima. I šta god ti odlučiš što je dobro i korisno za ljude, onda budi istrajan u tome, jer niko ne misli loše o tebi. I onda je Hazreti Talha, Hazreti Zubeir, Hazreti Sad, Hazreti Ebu Ubejda, Hazreti Sejd bin Zeid i kao svi drugi muhađiri i ensarije koji su bili prisutni tad, oni su se složili sa Hazreti Osmanom radijallahu anhu, da je on zaista rekao istinu. Rekao je: uradi šta god ti misliš da je u redu, niti ćemo te kriviti i ispunit ćemo to. Poslije ovoga Hazreti Ali je govorio i onda je Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu ustao. Hvalio je uzvišenog Allaha koji je najzaslužniji zahvale. Donio je salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o ljudi, uzvišeni Allah je dao blagoslove na vas kroz religiju Islam. Dao vam je čast kroz džihad i kroz ovu vjeru dao vam je superiornost iznad svih drugih vjera. Onda, o sluge Allahove, pripremite armiju da ide protiv Bizantije i Sirije. Kad je Hazreti Ebu Bekr pitao ko treba da bude guverner umjesto Aban bin Seir, Hazreti Osman bin Afan je rekao: pošalji osobu koju je postavio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Bahreinu za guvernera. Ta osoba je bila osoba koja je pomogla tim ljudima da prihvate islam i budu poslušni. On dobro poznaje te ljude i to mjesto. A to je bio Ala bin Hadrami. I Ebu Bekr radijallahu anhu se složio s ovim i postavio je Ala bin Hadrami za guvernera Bahreina. Hazreti Ibni Abbas radijallahu anhu prenosi da u toku vremena Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, u toku njegovog hilafeta, i bila je velika suša i nestašica hrane. Ljudi su došli i rekli nema uopšte kiše i ništa kao ne uspijeva i da ljudi prolaze kroz razne poteškoće. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: vratite se i budite strpljivi, Allah dželešanu će da to otkloni od vas do večeras. Tada je karavan od Hazreti Osmana radijallahu anhu koji je imao 100 kamila došao iz Sirije u Medinu. Kad su ovo ljudi čuli, došli su ispred kuće Hazreti Osmana. Hazreti Osman radijallahu anhu je izašao i pitao šta oni žele. Oni su rekli: ti znaš da je nestašica i da je suša i da je nedostatak hrane. Oni su rekli: mi smo čuli da si donio žitarice i ako nam ih prodaš, mi ćemo to da podijelimo siromašnim. Hazreti Osman je rekao: u redu, uđite. I kad su oni ušli, vidjeli su da ima dosta žitarica. Hazreti Osman ih je upitao: koliko ćete mi dati profita za sve ovo što sam donio iz Sirije? Oni su rekli: da ćemo ti 12 za 10. To jeste, ako je on platio 10, oni će dati 12 dirhama. Hazreti Osman je rekao: ja sam dobio ponudu veću od te. Oni su rekli: da ćemo ti 15 umjesto 12. Hazreti Osman je rekao: ja sam dobio bolju ponudu i od toga. Oni su rekli: Osman, ne postoji drugi kupci u Medini osim nas.
Ko ti onda daje više od ovoga? Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao, Allah mi daje, uzvišeni Allah mi daje 10 dirhama za moj jedan. To znači 10 puta višu nagradu. Da li vi meni možete dati više od ovoga? Oni su rekli ne možemo. Onda je Hazreti Osman rekao, ja pozivam uzvišenog gospodara kao mog svjedoka da ja dajem ove žitarice kao moju sadaku siromašnim muslimanima. On je to sve dao siromašnim i nije tražio ništa. Hazreti Ibni Abbas prenosi, kad se ovo desilo, kad je on dao ovo kao sadaku, sanjao sam časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jahao je neku velikog konja i bio je prelijepo obučen, obasjan svjetlošću. Njegove cipele su bile svijetle i također je u ruci imao kao štap koji je osvijetlio. Izgledalo je kao da je bio u nekoj žurbi i upitao sam ga, o Allahov poslaniče, ja sam želio da razgovaram s tobom, ali ti izgledaš kao da si u žurbi. Gdje ideš? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, o Ibni Abbas, Osman radijallahu anhu je dao sadaku. Allah je prihvatio to i Allah je organizovao njegovo vjenčanje u džennetu. Ja sam također pozvan da budem na tom vjenčanju. Također ću da predstavim nekoliko detalja u vezi statusa Hazreti Osmana radijallahu anhu u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. Kada je Hazreti Omer radijallahu anhu bio izabran za halifu, on je tražio savjete od ashaba, istaknutih ashaba u vezi davanja iz državnog budžeta. Hazreti Osman mu je rekao, učini ga korisnim i također nešto i nama daj. Drugim riječima, da treba da to koristi i za sebe i za pomoć drugih ljudi. I da nema potrebe da se odredi neki iznos. Kada se islamska država počela da širi, također prihodi su počeli da rastu, onda je Hazreti Omer također tražio savjet od ashaba. Hazreti Osman je rekao, ja smatram da se muslimansko bogatstvo povećalo i da je dovoljno za ljude. I ako mi ne budemo imali zapis onih kojima je data pomoć i onima koje nije, bojim se da ćemo doći u vrlo loše stanje. To jeste, neki ljudi mogu da dođu po 2 put i rekao je da treba da se jednostavno uspostavi sistem zabilješke. Hazreti Omer radijallahu anhu je ovo prihvatio i onda se počelo voditi dokumentacija u vezi davanja novčanih i svih sredstava. I poslije ovoga ljudi su počeli da redovno dobijaju njihov dio, također uvijek dokumentovan. Što se tiče Hazreti Osmanovog hilafeta, postoji predskazanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Spomenuto je ranije u vezi nošenja košulje i da licemjeri će da pokušaju da je skinu. Ovo prenosi Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. Da li je iko od vas sanjao san? Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao svoje ashabe. Jedan je rekao, vidio sam da je vaga se spustila s neba i da na toj vagi su se vagali Hazreti Ebu Bekr i poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio teži. Onda je Hazreti Ebu Bekr bio na vagi protiv Omera radijallahu anhu. Hazreti Ebu Bekr je bio teži. Onda na toj vagi su bili Hazreti Osman radijallahu anhu i Omer radijallahu anhu i Omer radijallahu anhu je bio teži. I onda ta vaga je bila podignuta na nebo.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad smo ga pogledali nije bio zadovoljan. Drugi hadis je Hazreti Džabir bin Abdullah prenosi da je neko sanjao da je Hazreti Ebu Bekr bio kao sastavljen uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda Hazreti Omer uz Ebu Bekra i Hazreti Osman uz Omera radijallahu anhu. To je značilo kao da će ovi ljudi imati kao ulogu u izvršavanju religije. Hazreti Samura bin Džundub prenosi rekao da je neki čovjek rekao: o Allahu poslaniče, vidio sam kako neka korpa visi s neba. Hazreti Ebu Bekr je došao, držao je za oba dvije strane te korpe i malo je pio iz nje. Onda je došao Hazreti Omer, uzeo je oba dvijema rukama također tu korpu i pio je dok je mogao. Onda je došao Hazreti Osman, također uzeo oba dvijema rukama i pio je dok je mogao. Onda je došao Hazreti Ali, uzeo je također oba dvijema rukama, ali se malo prosulo te vode po njemu. Ovo je također bila indikacija redoslijeda hilafeta. Hazreti Alijeva vrijeme hilafeta je bilo vrijeme mnogih nepogoda i neslaganja. I to je u tom snu pokazano da on nije bio u stanju da se napije kako treba iz toga. Hazreti Misfar bin Mahrema prenosi u vezi odbora koje se sklopilo prije nego što je bio Hazreti Osman izabran za halifu. On kaže kada je Hazreti Omer bin Hatab bio u boljem zdravlju poslije napada na njega i kad mu je bilo traženo da on kaže ko će biti halifa poslije njega, on bi uvijek to odbijao. Kako god jednog dana Hazreti Omer je došao na mimber, spomenuo je nekoliko stvari i rekao: ako ja preminem, ja ostavljam na 6 osoba odgovornost u vezi stvari. Ta 6 ljudi, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio među nama, on je bio zadovoljan s njima. A to su Hazreti Ali bin Ebu Talib, Hazreti Zubeir bin Avam, Hazreti Abdurrahman bin Auf, Hazreti Osman bin Affan, Hazreti Talha bin Ubejdullah i Hazreti Sad bin Malik. Budite oprezni, jer ja na vama ostavljam da sve radite prema iskreno i pravedno. Ebu Džafer prenosi da Hazreti Omer bin Hatab radijallahu anhu rekao je ovim ljudima koji su bili u ovom odboru da se dogovore jedni s drugima. Ako je vaša odluka ravnopravno podijeljena, onda ponovo se dogovarajte. A ako 4 protiv 2 izglasano, onda neka se odluku donesu oni koji ima više glasova. Zeid bin Aslam prenosi od svog oca da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: ako broj glasova je 3-3, onda izaberite onoga za kojeg je Abdurrahman bin Auf glasao. Abdurrahman bin Sejd prenosi da kad je Hazreti Omer radijallahu anhu bio ranjen, da Hazreti Suhejb će da predvodi namaz 3 dana. On je postavio kao imamu salat Hazreti Suhejba i rekao je: posle moje smrti dogovorit ćete se jedni sa drugima i postavit ćete novog halifu. I 6 ljudi će biti odgovorni za ovo. A također je rekao: ako god se suprotstavi ovome, trebaju da ga ubiju. Hazreti Enes bin Malik prenosi: malo prije svoje smrti Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao poruku Ebu Talhi: o Ebu Talha, uzmi 50 ljudi iz svog plemena ensarijskog i odite kod ove 6 koji su dio ovog odbora za izbor halife i boravite tu 3 dana dok oni ne postave nekoga za halifu. Allahu moj, ti si nadglednik nad njima. Ishak bin Abdullah prenosi da je Ebu Talha stajao pored mezara Hazreti Omera radijallahu anhu neko vrijeme sa svojim ljudima
I onda su ostali sa ovim članovima, šestoricom iz odbora koji su birali halifu. Kada su oni rekli da Abdurrahman bin Auf će da odluči i da on treba da postavi koga god on odluči, Hazreti Abu Talha je stojao kao stražar sa svojim ljudima ispred kuće Abdurrahmana bin Aufa, dok ljudi nisu dali bejat, to jeste zakletvu Hazreti Osmanu radijallahu anhu. Hazret Salma bin Abi Salma prenosi od svog oca da prva osoba koja je dala bejat je bio Abdurrahman bin Auf, Hazreti Osmanu radijallahu anhu, a poslije toga je bio Hazreti Ali radijallahu anhu. Umar bin Umeira, oslobođeni rob Hazreti Omera, prenosi od svog djeda da prva osoba koja je dala bejat je bio Hazreti Ali, Hazreti Osmanu radijallahu anhu, a poslije toga svi ostali su dali zakletvu. Detalji u vezi Hazreti Omerovih posljednjih dana i u vezi toga kako je on uspostavio odbor za glasanje za novog halifu su sljedeći. Ljudi su mu govorili: o vođo vjernika, postavi nekoga ko će doći poslije tebe kao halifa. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ja ne nalazim nikoga boljeg za ovu ulogu osim ovih ljudi s kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zadovoljan. Onda je Hazreti Osman spomenuo imena od Hazreti Alija, Hazreti Osmana, Hazreti Zubeira, Hazreti Talhe, Hazreti Sada i Hazreti Abdurrahmana bin Aufa. Rekao je: Abdullah bin Omer će biti svjedok vama, ali njemu neće biti dozvoljeno status hilafeta. O ovome sam već govorio i sada ću vrlo ukratko da kažem. Kada je Hazreti Omer radijallahu anhu preminuo i poslije njegove dženaze, ove šestorica ljudi su se sastali. Hazreti Abdurrahman bin Auf je rekao: imenujte trojicu od vas za hilafet. Hazreti Zubeir je rekao: ja dajem svoj glas Hazreti Aliju. Hazreti Talha je rekao: ja dajem svoj glas Hazreti Osmanu. Hazreti Sad je rekao: ja dajem svoj glas Hazreti Abdurrahmanu bin Aufu. Hazreti Abdurrahman bin Auf je rekao: kogod od vas dvojice da svoje ime, mi ćemo njemu dati ovo i Allah i Islam će biti njihovi čuvari. To jeste da će on da postane, da ta osoba će da izabere halifu. I Allah uzvišeni će da izabere onoga za kojeg Allah smatra da je bolji izbor. Kad su ovo čuli, oba dvojica nisu ništa govorili. Onda je Abdurrahman bin Auf rekao: da li onda vi ovaj izbor meni dajete? I Allah je moj svjedok da ja neću izabrati osim onoga koji je bolji za hilafet. To jeste da predaju ovu dužnost Abdurrahmanu bin Aufu za izbor sljedećeg halife. Jer je on prvo pitao jedan od njih dvojice da kažu, daju svoje ime, da oni budu glavni za izbor halife, pošto oni nisu htjeli. Onda je Hazreti Abdurrahman bin Auf izvadio svoje ime iz glasanja, ali da on to odluči. On je rekao da će sa pravdom ovo da uradi i da će Allah biti taj njegov nadglednik u njegovom izboru. Oba dvojica su se složili ovom njegovom prijedlogu. On je uzeo ruku od jednog od njih i rekao: ti si povezan sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i ti imaš veliki status u islamu kojeg si svjestan. Allah je tvoj čuvar i ako te ja izaberem kao našeg vođu, da li ćeš ti da sa ispravnošću i pravdom služiš? Ako ja izaberem Osmana za našeg vođu, da li ćeš ti da njega slušaš i biti mu poslušan? To jeste Hazreti Abdurrahman je uzeo Hazreti Alijevu ruku prvo. Onda je Hazreti Abdurrahman uzeo ruku od Hazreti Osmana i po strani ga je upitao iste stvari. Onda kad je to uzeo zakletvu od oba dvojice njih da će se ponašati prema nalogu koji on tražio,
Onda je Hazreti Abdurrahman bin Auf rekao: o Osmane, ispruži svoju ruku, i uzeo je bejat od njega, i onda je Hazreti Ali također uradio isto. I svi prisutni koji su bili tu uradili su isto. U vezi ovoga Hazreti Muslim Maud također govori kada je Hazreti Omer vidio da je njegova smrt se bliži, da je postavio ovih 6 ashaba koje sam već naveo, da oni budu prijedlozi za sljedećeg halifu. Također Abdullah bin Omer je bio kao savjetnik u ovome, ali da on nije mogao da nosi titulu hilafeta, i također im je rekao da u vezi u roku od 3 dana izglasaju novog halifu, i postavio je imama da predvodi da predvodi namaz. Migdad bin al-Aswad je bio postavljen također da nadgleda ove izbore i da on ih sakupi na jedno mjesto i stražari, i da onaj koji bude imao najviše glasova, ljudi daju toj osobi zakletvu, i kogod to ne bude želio, da za tu osobu je smrtna kazna. Ako budu jednaki glasovi, onda Abdullah bin Omer da izabere ko će biti sljedeći halifa, i ako se ljudi ne slože ovom prijedlogu koji da Abdullah bin Omer, onda koga izabere Abdullah bin Auf, da ta osoba bude izabrana za halifu. U stvari Abdurrahman bin Auf. I pošto tada Talha nije bio u Medini, ova petorica su se dogovarali, ali nisu mogli to da izglasaju. Onda je bilo pitanje postavljeno da li ko želi da svoje ime skloni s liste za izbor halife. Svi su tada bili šutjeli su, i onda je Abdurrahman bin Auf rekao da on sklanja svoje ime. Onda je Osman radijallahu anhu također uradio isto, i još dvojica su to uradili. Hazreti Ali nije ništa rekao, ali je dao zakletvu Abdurrahmanu bin Aufu da daje svoju riječ, da šta god on odluči, da će on biti poslušan s tim. 3 dana Hazreti Abdurrahman bin Auf je posjećivao kuće u Medini porodice i pitao za koga bi oni glasali. Svi su se složili za Hazreti Osmana radijallahu anhu, i onda je dao svoju odluku da Hazreti Osman bude halifa sljedeći. Alama ibn Sad prenosi 29. Zulhidža, dan ponedjeljak, taj bejat se desio u 23. poslije hidžre. Azal bin Sabr prenosi kad je Osman radijallahu anhu postao halifa, Hazreti Abdullah bin Masud je rekao: od nas koji smo još prisutni ovdje, izabrali smo najbolju osobu i trebamo da radimo sve ispravno. Prvi govor koji je Hazreti Osman radijallahu anhu održao kada je bio izabran za halifu, Ismail bin Ibrahim bin Abdurrahman bin Abdullah bin Abi Rabija Muhsami prenosi od svog oca da kada su dali bejat Hazreti Osmanu, on je došao ispred ljudi i održao je govor. Poslije prvo je hvalio uzvišenog Allaha. Hazreti Osman je rekao: o ljudi, kad radimo nešto po prvi put, može biti vrlo teško. Doći će mnogi dani poslije ovoga. Ako Bog da, ako budem živ, održat ću bolji govor ispred vas. Drugim riječima, on je se samo obratio vrlo kratko ispred njih. Hazreti Osman je rekao: ja nisam dobar govornik, ali uzvišeni Allah će me tome podučiti. Badr bin Usman prenosi od svog amidže, kaže kada su dali bejat ovi koji su bili u odboru Hazreti Osmanu i kada je on izašao među ljude, on je bio najviše predvladan od svih njih emocijama. I on kaže da je Hazreti Osman radijallahu anhu otišao na mimber poslanika sallallahu alejhi ve sellem
i održao govor, da je prvo hvalio uzvišenog Allaha, donio salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, rekao zaista mi smo svi na istom mjestu s kojeg ćemo jednog dana da odemo i radite što više dobrih dijela prije nego što odete s ovog svijeta. Zaista smrt je neizbježiva, neprijatelji mogu da napadnu uvijek. Zapamtite, život na ovom svijetu je ispunjen zabludama i nemojte da vas te zablude prevare, niti da vas šejtan zaustavi da ispunjavate dužnosti prema Allahu. Uzmite primjer onih koji su bili prije vas. Radite i dajete sve od sebe i nemojte da posustajete, jer Allah zasigurno zna šta vi radite. Gdje su ti ovosvjetski ljudi koji bi došli u mjesta i tu bi živjeli? Zar nije Allah i njih uzeo? Onda se obhodite prema ovom svijetu kao što Allah to radi i trudite se za ahiret. Jer žudite za ahiretom. Allah daje usporedu sa ovim svijetom u suri Al-Kahf. Ovaj svijet je sličan kao vodi koju mi s nebesa šaljemo i vegetacija na zemlji opskrbljuje se s njom, a onda postaje suha trava koja se rastvori u male komadiće, a onda vjetrovi je raznesu, a Allah ima moć nad svim. Bogatstvo i djeca su samo ukrasi ovog svijeta, ali raditi dobra djela je bolje u Allahovim očima i tada su ljudi prišli i dali zakletvu Hazreti Osmanu radijallahu anhu. U toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu Allah je dao vjernicima pobjedu nad sljedećim, pobjedu u Africi, Moroko i Alžiru, El Andalus, u Španiji, u Taberistanu također pobjeda, u Sajperusu, Asavari, Armenija, u Harasanu, ekspedicije također prema Bizantiji, Rusija. Halifatul Mesih je naveo sve lokacije gdje je on pobjedio. Također se spominje da u vrijeme Hazreti Osmana Islam je i do Indije došao. Još neki detalji u vezi ovoga su sljedeći. U 27. hidžretskoj Hazreti Osman je poslao armiju 10.000 ljudi pod komandom pod Abdullah bin Abi Sarh u Afrikiju, to je Alžir i Moroko u trenutni. Uzvišeni Allah je tad dao muslimanima pobjedu. Onda iz tog mjesta su oni krenuli prema Španiji, također postavio je komandante za tu misiju i tu su također bili pobjednici. Onda Cyprus poslije toga, postoje različiti zapisi da je to bilo 23. hidžretskoj, neki kažu 27. Tabari je zabilježio da je to se desilo u 28. hidžretskoj. Abu Zar Gafari i još nekoliko ashaba i supruga od jednog njih su bili prisutni. Cyprus je otok zapadno od Sirije. Tu je bilo dosta voćnjaka i grožđa. Amir Muavija je osvojio Cyprus, naravno s naredbom Hazreti Osmana radijallahu anhu. Mihram bint Milham je bila također tad prisutna, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nju obavijestio da će biti šehid i ona. Kada se vraćala od tali, dok se penjala da uzješe karavan, pala je i slomila je svoj vrat. I tako i ona ubrojana u šehide. Ima još događaja u vezi Hazreti Osmana radijallahu anhu i ja ću da ih nastavim na sljedećoj hudbi. Hazreti Halifatul Mesih kaže: želim da spomenem da se nastavite moliti za Ahmedije u Pakistanu, da uzvišeni Allah popravi njihovu situaciju, da Allah uzvišeni podari njima da se mole, da se reformišu, da oni uspostave još jaču vezu sa Allahom dželešanhu, da uzvišeni Allah brzo otkloni ove teška vremena od njih
i donese blagoslove. Da možemo da vidimo Ahmedi koji žive tu da jednostavno mogu da ispunjavaju svoje religijske dužnosti sa punom slobodom. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.